obzirom da smo imali priliku vidjeti šta je i kako je i na koji način gospodin Dodik kao predsjednik Republike Srpske iznio juče u Sarajevu kada su u pitanju konstatacije koje se vezuju za gospodina Mirka Šarovića i kada je u pitanju sve ono za što optužuje predsjednik Republike gospodin Dodik Mirka Šarovića ni u jednoj zemlji na svijetu nije zabilježen slučaj da je predsjednik te zemlje ili države optužio i optužuje ljude da su naručioci određenih ubistava. To samo pokazuje na šta je sve spremano. U ovom slučaju predsjednik Republike Srpske, gospodin Dodik. Nažalost, možemo da konstatujemo da gospodin Dodik kao predsjednik Republike Srpske nema ni jedan jedini gram predsjedničkog dostojanstva. Sa jedne strane i s druge strane, očigledno je da se to dostojanstvo pretvorilo u svoje vrstan strah i paniku od prestojećih izbora. U tim savremenim zemljama najvjerovatnije određene institucije koje sprovode istragu rješavaju takve probleme. I to su ministarstva unutrašnjih poslova i to su tužilaštva te države. Postavljamo pitanje zašto istražni organi do sada nisu reagovali u slučaju Rista Jugovića, kako i na koji način se to dešava da predsjednik Republike pokušava da da svoje analize kako i na koji način se je to nekada dešavalo. Postavljamo pitanje šta je sa mnogim političkim ubistvima koje su se dešavala u Republici Srpskoj od ubistva Bobana Blagojevića, pa do svih političkih ubistava koje su, kao što znate, završavale se do nazad. Pa čak i jedno od ubistava koje pod misterioznim okolnostima ne zna se ko je zgazio i ubio jednog banjelučkog mladića. Prema tome, Milorad Dodik kao predsjednik Republike pretvorio se u velikog inkvizitora koji pokušava u Republici Srpskoj i da sudi i da presuđuje. I to pokazuje koliko je Milorad Odik spreman da ide daleko kada je u pitanju borba politička 2014. godine koja treba da ga ustavi i da ga zadrži u svojoj fotelji kako bi i u narednom vremenskom periodu pokušavao da prodava maglu građanima Republike Srpske. Ukoliko ima još nekih pitanja, ja sam spreman da vam odgovorim. Mislim da posle svega ovoga što smo imali priliku vidjeti juče postavlja se zaista pitanje da li danas ima drugih pitanja u Republici Srpskoj osim ovog što nam je priuštio predsjednik Republike juče u Sarajevu. najbolji komentar koji sam mogao da čujem u proteklom periodu jeste konstatacija gospodina Pamera Austrijskog ambasadora u Bosni i Hercegovini koji je kazao da sve ono što se dešavalo u tom vremenskom periodu koje se vezuje za početak prvog svjetskog rata treba ostaviti naučnicima i istraživačima da oni daju konačnu ocjenu. Sada što se neko prepoznaja, taj neko očigledno je bošnjačka politička elita iz Sarajeva, govori samo gdje je ta elita u prošlosti bila i na kojoj strani i na čijoj strani je bila 1914. i 1941. godine. Prema tome, mogu oni da rade što im je drago. Mi s druge strane znamo kako i na koji način se sve to izdešavalo, tako da zaista ne postoji nikakav ozbiljni komentar izuzev da zaista smatramo istraživači, istoričari i naučnici trebaju da o tome davaju konačnu riječ. Naravno, te konačne riječi ne mogu se očekivati u narednih mjesec, dva ili tri, to je jedan proces koji ima svoju konstancu evo, skoro cijelih stotinu godina.